I 15. hadis, autor kaže: A Nebi Hurajrata radijallahu anhu, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal: Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dakle, kaže, prenosi se od Ebu Hurajre radijallahu anhu. O Ebu Hurajri smo imali kod 9. i 10. hadisa, ali tako. Ebu Hurajre, kažu, dakle, ime mu je Abdurrahman ibn Sahr, Abdurrahman sin Sahrov, bio je također poseban ashab Allahovog poslanika, alihi salusam, njegova posebna karakteristika, ona koja ga izdvaja od ostalih ashaba, čini posebnim nad ostalim ashabima, je najveći broj hadisa, ali tako? Prenio je najveći broj hadisa od Allahovog poslanika, alihi salucom, kako se kaže, 5374 hadisa. Vrlo malo se družio s vjerovjesnikom, alihi salatu uslam, ali je bio nerazdvojan. Dakle, 3 ili 4 godine družio se s njim do kraja njegova života, ali je, dakle, bio nerazdvojan. Dok su drugi bili na pijaci, trgovali, radili po poljima, Ebu Hurajre radijallahu talan bio je uz Allahovog poslanika alihi salatu uslam, što je, dakle, rezultiralo tako ogromnim brojem hadisa. Pa nam on prenosi ovaj hadis u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir fel yakul khayran au liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka govori dobro ili neka šuti. I ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka plemenito postupa prema svome komši. I ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka plemenito postupa prema svome gostu. Neka se lijepo obhodi prema svome komši, neka se lijepo obhodi prema svome gostu. I hadis bilježe Buharija i Muslim, dakle, hadis bez imalo sumnje vjerodostojan. Islamski učenjaci su također ovaj hadis uzeli kao jedan od 4 hadisa na kojima se grade dakle, pravila, principi obhođenja muslimana prema drugima. I također kažu ovaj hadis, čak su pojedini učenjaci rekli, da ovaj hadis predstavlja cijeli islam. Jer se u ovom hadisu spominje i Allahovo pravo i pravo ljudi. Allahovo pravo je da ne govoriš svašta. Naročito kada je u pitanju Allahova vjera. Kažeš dobro, kažeš korisno, kažeš potrebno ili šutiš. Naročito kada je u pitanju Allahova vjera. Brojni su šerijatski tekstovi koji govore o opasnosti, govore o Allahovoj vjeri. U suri Al-A'raf, قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنْ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Reci, o Muhammede, a kada ajet odpočinje sa kul, sa reci, taj ajet je od posebne važnosti. Njega je posebno morao poslanik alejhi selam da dostavi, jer je od posebne važnosti. Reci, doista moj gospodar zabranjuje da se čini razvrat javni i tajni, zabranjuje svaki grijeh, zabranjuje neopravdanu primjenu sile, zabranjuje širk i zabranjuje da o Allahu govorite ono što ne znate. Doista Allah zabranjuje razvrat, javni i tajni, zabranjuje svaki grijeh, zabranjuje nepravdu, zulm, zabranjuje širk, mnogoboštvo, da se Allahu neko smatra ravnim, zašto nema dokaza, i zabranjuje da se o Allahu govori bez znanja. Pa kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, čuli ste za njega, veliki islamski učenjak i učenik Šejhul Islama Ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, kaže: u ovom ajetu Allah je poredao grijehe od najlakšeg do najtežeg. U ovom ajetu spominje se 5 grijeha. Allah ih je poredao od najlakšeg do najtežeg. Pa je razvrat učinio najlakšim, a najtežim je učinio govor o njemu bez znanja. Dakle, teži od širka je govor o Allahu, Allahovoj vjeri bez znanja. Zašto? Zato što govor o Allahovoj vjeri dovodi do širka. Govor o Allahovoj vjeri bez znanja
da se čovjek upusti pa počne da govori o Allahovoj vjeri, a nema znanja, naročito počne da govori o Allahu, o njegovim osobinama, njegovim imenima, njegovim propisima, naredio, zabranio, nema znanja. Pa zabrani što je Allah dozvolio, dozvoli što je Allah zabranio, propisuje što Allah nije propisao, uvodi u vjeru što nije od Allahove vjere, dovodi do širka. Ako je dovelo do širka koji je najveći zulm, kako stoji u suri Lukman, inna širka la zulmun azim, doista je širk najveća nepravda, ako govor o Allahove vjeri bez znanja dovodi do najveće nepravde, onda će dovesti do svake druge. Ako dovodi do širka, govor o Allahove vjeri bez znanja, onda govori do svakog drugog grijeha. I dovešće, i kao što mi je poznato, svjedoci smo da govor o Allahove vjeri bez znanja dovodi do ohalaljivanja, kad se ohalali i kada se čine, dakle, ogromni grijesi koji izvode iz vjere, onda, dakle, ohalali se i tuđe stidno mjesto. Zato, dakle, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka govori samo dobro ili neka šuti. Ko govori dobro, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka govori samo dobro. Dakle, ovaj dio hadisa nas postiče kada želimo nešto da kažemo, da analiziramo u sebi, jesu li te riječi dobre, jesu li te riječi ispravne, jesu li dobre, jesu li korisne. Općenito i sada u ovom vremenu, sada ovoj osobi, u ovom trenutku, ima korisnih riječi, potrebnih riječi, ali možda, dakle, ne u ovo vrijeme da ti kažem ili da tebi kažem. Dolazili bi ljudi i pitali poslanika alihi salatu wasalam, postavljali ista pitanja, drugačije bi odgovarao svakom. Poznavajući, dakle, njihovu prirodu, njihovu potrebu, situaciju, mjesto gdje živi. Jer sve to, dakle, može da utiče na odgovor. Pa, dakle, iako su neke riječi ispravne, potrebne, njihov propis nije isti za sve osobe. Zato, dakle, treba dobro izvagati. Da li ova riječ je sada potrebna, korisna, da je kažem sada? Zar nije Alija radijallahu ta'ala rekao, i to se prenosi od drugih u tom značenju, ne govorite ljudima ono što ne mogu da shvate. Zar želite da utjeruju u laž Allaha i njegovog poslanika? Sallallahu alaihi wasallam. Neki ljudi to mogu shvatiti, neki ne mogu. Oni koji ne mogu, nemoj im govoriti o tome. Oni koji mogu, reci im. Pa dakle, dobro treba voditi računa. Ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Općenito, a naročito kako rekao ho vjeri. Reci što smatraš da treba u ovom vremenu dotičnoj osobi, okoristit ćeš, nećeš okoristiti ili sumnjaš da li je to dobro ili znaš da nije dobro, šuti. Nema dakle govoriti svašta. Kako je otpočeo hadis? Ko vjeruje u Allah i sudnji dan. Kao i malo prije, hadis 13. Niko od vas neće vjerovati. Tako isto i ovdje. Ko govori svašta? Ko otkoči svoj jezik? Ko govori proste riječi? Ko psuje? Ko laže? Ko vara? To ukazuje da ne vjeruje kako treba u Allaha i sudnji dan. Zašto je poslanik alihi salacom rekao ko vjeruje u Allaha i posljednji dan? Kažu komentatori, poslije se spominju, dakle, određena djela. Ta djela je propisao i ta djela od nas Allah traži da činimo ili da ostavimo, Allah ih je propisao. Zato se kaže ko vjeruje u Allaha. Ova djela, ne govorim ti ja od sebe, da trebaš da govoriš samo dobro i da šutiš. Da trebaš da se lijepo ophodiš prema ljudima, prema komši. To Allah traži. Otvori Allahovu knjigu pa ćeš naći, dakle, slične ajete koji govore o tome. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaike kana anhu mas'ula. Doista i sluh i vid i razum, zato će se pitati. Zato će biti pitano. Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Nemoj da govoriš ono o čemu nemaš znanja. Naćeš, dakle, kuranske ajete koji govore o ovome. Zato je poslanik alejhi selam rekao, ko vjeruje u Allaha, ova djela poslije, Allah je propisao. Zatim je rekao i u posljednji dan. Zašto se spominje posljednji dan? I brojni su hadisi koji su došli na ovakav način. Zato što vjera u Allaha i posljednji dan, svjesnost o sudnjem danu, postiče čovjeka na činjenje dobra i na ostavljanje zla.
Jer zna, dakle, na sudnjem danu da će izaći pred Allaha koji mu je to naredio ili zabranio. Pa zato vjera u Allaha i vjera u sudnji dan. Posebno, dakle, čovjeka motivišu da čini dobra djela i da se sustegne od grijeha. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, ne može da govori svašta. Mora da govori samo dobro. Ako bude govorio svašta, odnosno bude narošto govorio loš govor, bude govorio neistinu, bude o vjeri loše govorio i slično, dakle, to ukazuje na slabost po pitanju njegova imana, vjere u Allaha i posljednji dan. Zato, dakle, dobro vodimo računa. I kada pogledamo ove hadise koje je probro Imam Nevevi, dakle, baš su odgojni hadise. Čovjeka odgaja. Ko hoće da se odgoji, a svaki vjernik trebao bi da sluša Kur'an, čita Kur'an i čita hadise i da se odgaja. Dakle, naša sjela, naša prela, kazivanja, druženja, bilježenja, slušanja nisu samo ono da se sastanemo, već da se odgojimo. I ovakav metod je metod Allahovog poslanika, alejhiselam, i ashaba. Oni se okupljali u kući Erkama ibn Erkama, u Mekki. Kasnije u Medini, u mesčidu, poslanik alejhiselam je govorio, vazio, podučavao. Nema drugog puta. Uzvišeni Allah kada je htio da promijeni ljude, poznato nam je kakvi su bili ljudi prije Islama, u džahilijetu, pred islamskom dobu. Kada uzmeš, čitaš o njihovom halu, šta su sve radili od nemorala, od ubistava, od ratova, radi deve vodi 25 godina rat. Kada je htio da promijeni te ljude, objavio je knjigu. Objavio je Kur'an. Objavio je knjigu koja se čitala, učila i ljudi se promijenili. Znači, nemoj misliti da se možeš preko noći promijeniti. Nemoj misliti da će ti nešto doći tek tako odjednom i ti postati dobar. Valja učiti. Valja se mijenjati. I prve riječi koje su objavljene u knjizi koja je promijenila čovječanstvo jeste ikra, čitaj, uči, kazuj. Tako, dakle, osoba se može promijeniti. A provoditi svoj život onako i tvrditi ja sam dobar tako čovjek ne može da se popravi, ne može da se zasigurno mijenja, a smatram da svaki vjernik od nas ne bi trebao da bude zadovoljan svojim halom. Poslanik alejhi salatu vesselam po pitanju dunjaluka rekao nam je da gledamo one koji su ispod nas. Je li tako? Po pitanju dunjalu kada gledamo one koji su ispod nas, a ne dakle oni koji su iznad nas, odnosno koji su imućni, već da gledamo one siromašnije kako bismo bili zahvalni Allahu na blagodatima koje mi uživamo od dunjaluka. Ali po pitanju ahireta, odnosno vjere, naređeno nam je da gledamo bolje od nas. A ne da čovjek gleda oko sebe one slabije pa kaže kakvi su oni, ja sam haman pamelek. Čovjek mora da gleda uvijek one bolje iznad nas. A Allah nam je dao pravilo u Kur'anu لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahom poslaniku imate najbolji uzor. U njega da se gleda. U njega da se gleda. Dokle god po određenim pitanjima imaju hadisi koji govore o njemu, o Allahom poslaniku alejhi selam, kako je on određene ibadete praktikuo i ostalo, dakle od vjere, ne osvrćemo se na druge. Ne prenosi se od njega, prenosi se od nekog od ashaba, pogotovo četvrce halifa, gledamo u njih. I tako, ali on nam je, dakle, uzor najbolji. U njega gledamo, a ne, dakle, u svog komšiju koji ode na džumu, samo i ostalo. Dakle, ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Zatim kaže, ko vjeruje u Allaha i u posljednji dan, neka plemenito postupa prema svome komši ili neka se lijepo obhodi prema svome komši. Ima nas, dakle, koji imamo loše komšije. Ali to što su oni loši, mi ne bismo trebali biti loši. Mi bismo trebali se obhoditi s njima na najbolji način. U 13. hadisu čuo si da želiš drugima ono što želiš i sebi. Naročito, dakle, ukoliko je taj komšija musliman, ukoliko je bližnji rod, onda pogotovo. Ima svoje pravo kao musliman, ima svoje pravo kao komšija, ima svoje pravo kao rodbina. Koliko prava ima kod tebe? Pa dakle, čovjek treba da se lijepo obhodi. Poznati su vam brojni hadisi koji su došli po pitanju komšije.
Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Džibril mi je toliko poručivao šta? Dobročinstvo prema komši. Da sam pomislio da će jedan drugoga nasljeđivati. To su poput rodbine. Da će jedan drugoga nasljeđivati. Toliko mi je govoreno komšija, komšija, komšija. Pa dakle, niko ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka se lijepo ophodi prema svome komšiji. Dakle, onome koji ti je najbliži komšija, razilaze se učenjaci ko je sve komšija ili do koje granice su komšije, posle nisu komšije. Ha? Spominju se razna mišljenja, nekoliko mišljenja i govori, nema jasnog, vjerodostojnog, kategoričnog dokaza o tome, pa se vraća na urf, vraća se na običaj. Ono što nije definisano šerijatom, definiše se običajem. Pa ono dakle što se u vašem mjestu, u mom mjestu ili negdje drugo, ovisno dakle gdje se razmatra ta tematika, govori o njoj, šta se smatra, ko se smatra sve komšijom u tom mjestu, dakle on jest komšija. I on dakle kod tebe ima ovo pravo, posebno pravo da se prema njemu, da se prema njemu lijepo ophodiš. Zatim poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ha, spomenuo je ne dakle onoga koji ti je najbliži s kućom tebi, tvojoj kući. Nakon komšije je spomenuo onoga koji uđe u tvoju kući. Gosta. I prema njemu se valja lijepo ophoditi. Prema svima, ha, sa lijepom riječju. Govori ono čime ćeš okoristiti druge. Prema onom najbliže, posebno. Ne samo dakle riječima, već moraš da se ophodiš posebno prema njemu. A onda naročito i prema onome koji ti uđe u kuću. Odnosno, rekao je poslanik alejhi salocam, ko vjeruje u Allaha i posljednji dan, neka se lijepo ophodi prema svome gostu. Neka se lijepo ophodi prema svome gostu. Dakle, onome koji dođe u kuću, treba se dakle prema njemu lijepo ophoditi. A naročito ako je gost putnik, prolaznik, dakle putnik koji je potreban, nastavlja svoj put pa je potreban jeli sredstava da se obezbijedi za put, dakle da se pomogne. Islamski učenjaci koji se više bave tom tematikom, ahlakom i odgojem, edebom, spominju kako je to plemenito postupanje prema gostu, pa spominju određene jeli stvari da sam domaćin, dakle, ugosti tog gosta, da ga uvede u kuću, da ga on služi, da požuri, da ga usluži sa onim što ima, dakle, od hrane u svojoj kući. Uglavnom, dakle, ovo je poseban hadis. Govori, dakle, kako da se ophodimo prema svim ljudima, naročito prema komšiji i prema, dakle, svome gostu. Svakako, dakle, u drugim hadisima se spominju druge ljudske kategorije, druge ili kategorije poput roditelja, poput bližnje rodbine i slično. U ovim hadisima došao je spomen komšije, došao je spomen gosta i općenito dakle briga o čuvanju jezika. I nama je dobro poznato koliko jezik zla može da učini. Koliko je jezik samo prekinuo i bratskih veza, i prijateljskih veza, i rodbinskih veza, i bračnih veza. Zato su naši prethodnici govorili poput Fudajla ibn Jada, borba na Allahovom putu, stražarenje na Allahovom putu, post na Allahovom putu, ništa se ne može porediti sa čuvanjem jezika. Da osvaneš i da nemaš druge brige, od te da čuvaš svoj jezik, znaj da si osvanuo sa velikom brigom. Kaže da osvaneš i da nemaš drugu brigu, osim da čuvaš svoj jezik, znaj da si osvanuo sa velikom brigom. I poznati su nam također hadisi u kojima se spominju pogubne posljedice, rezultati lošeg govora. Čovjek izgovori riječ, ne osvrne se na nju, a zbog nje bude bačen u džehennem. Dubok koliko između istoka i zapada. Zato dakle, ako tvrdimo da vjerujemo u Allaha i u sudnji dan, ako tvrdimo da vjerujemo u Allaha našega gospodara, da on to traži od nas, i ako tvrdimo da vjerujemo u sudnji dan, tvrdimo da vjerujemo u sudnji dan da ćemo biti proživljeni, da ćemo izaći pred Allaha, da će nas pitati za ove stvari, obračunavati, onda dakle, vodimo računa o svome jeziku, vodimo računa kako se ophodimo prema drugima, a konkretno, dakle, shodno ovom hadisu, kako se ophodimo prema svojim komšijama i svojim gostima.